Imam Džauzi, ovu sam priču već jednom pričao baš ovdje sa mimbera, ali eto da je ponovim ukratko, Imam Džauzi spominje za Malik ibn Dinara. Malik ibn Dinar je bio jedan veliki pobožnjak. Jedan veliki pobožnjak bio Malik ibn Dinar. I kaže, obavio je hač. Dok je tavafio oko Kabe, on sam u sebe govori, ah, kako je divno vidjeti ovoliki broj ljudi koji klanjaju Allahu subhanahu wa ta'ala, tavafe, koji obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Eh, kad bi znao kome je primljen hač pa da mu čestitam, a kome nije, pa da mu nazdravim glavu, isto kao da mu je nek umro. Pa stoji da je Malik ibn Dinar usnio. Usnio da ima čovjek kome nije primljen hač. U toj godini kad je on obavljao, a on je Muhammed bin Harun. Muhammed bin Harun. I kaže, Malik bin Dinar pita kako da ga nađem, kako, kaže, on je u tom i tom plemenu. Pa je Malik ibn Dinar otišao da ga pita, da traži tog čovjeka, da vidi koji je to grijeh što mu hač nije primljen. Jer ko obavi hač, vraća se čist od grijeha, kao tek onoga dana kad ga je majka rodila, ovome nije primljen hač. Pa je otišao tamo gdje mu je rečeno da ode, našao je taj narod njegov, njegovo pleme. Pa pita, treba mi Muhammed bin Harun, imate li toga čovjeka? Kaže, kako nemamo, to je najpobožniji među nama. To je najbolji među nama. Po cijelu noć klanja, svaki dan posti, udjeljuje sadaku, pomaže ljudima. Kaže, to je najbolji među nama. Pa se Malik uplašio. Kaže, onda mi nije ispravan san. Jer ja sam sanjao da je on čovjek kome nije primljen hač, a ovo je najbolji san. Ali hajde, kaže, da porazgovaram sa njim. Pa je našao tog Muhammed bin Haruna koji je klanjao, zikrio, kaže, pita ga Malik, ja sam taj ta Malik ibn Dinar, poznati učenjak, usnio sam te. Kaže mu, ovaj, pričaj mi šta si usnio. Kaže mu, Malik ibn Dinar, stid me da ti pričam šta sam usnio. Kaže, vallahi, nemoj da se stidiš, pričaj mi. Nije mi prvi put da mi pričaju to što ti pričaš, pričaj mi. Kaže, usnio sam da ti hadž nije primljen. Kaže, on se zaplaka. Pusti suzu. I kaže, o Malike, već 40 godina ljudi sanjaju isti san i prepričavaju mi da mi hač nije primljen. 40 godina dolazim na hač i hač mi nije primljen. Kaže, Malik, pričaj mi koji si grijeh učinio. Kaže, o Malike, prije 40 godina bio sam jedan veliki pijanac. Pio, lio, kocko, nema što nisam radio. Pa sam došao u oči Ramazana kod svoje kuće, pa sam zatekao majku kako priprema sufur. A tad je bilo tenur. Kažu, tenur je isto kao ono mangal, kako zovu ono na sve sobe kad je bilo ono vatra naložena. Kaže, majka, tu pripremaše hranu. Pa poče da me kori, o sine, ti jedini od svih ljudi dolaziš pijan u oči Ramazana. O sine, sutra ljudi hoće da posteje, kreću, pripremamo sufur, ti si došao pijan. Pa sam joj rekao da prekine, da mi to ne spominje. Pa je nastavila, pa me je izazvala, gurnuo sam i onu vatru izgorele. Pazi, majku, gurnuo u vatru izgorele. Niko ne voli kad ga neko kritikuje. Niko ne voli, pijan, ali ne voli da mu spominješ da radi loše. Nego, to, care, to je dobro. I oni što su njegovi drugi čuju, a sad si šampion. E, si je sad cugnuo jako. Niko ne vidite, budalo što radiš dobro. Ubi sebe, ubit će, uništit će sve. Nego, svi podržavaju, pumpaju. I ni pijan ne voli da mu rekneš, nemoj to da radiš. Pa je, kaže, bacio majku. Žena ga je izvukla silom iz sobe i zatvorila ga u drugu sobu, zaključala ga. Kad se rastrijeznio u ponoći, kaže, video narod po sobi, video neka drugi ambijent, što se dešava? Pa je vidio da je on sebe, pa mu je majka izgorela. Nakon toga, kaže, došao sam sam sebi, sam osekao ruku kojom sam gurnuo majku, kaže on. Uzao sam sekiru i na krlju sam osekao sam sebi ruku, kajući se što sam ovo uradio. Pa sam počeo da živim novi život. Da se kajem Allahu subhanahu wa ta'ala, da udjeljujem, podijelio sam mnogo imetka koga sam imao, sve na Allahovom putu, klanjam, postim 40 godina, obavljam hač, 40 puta hač. I ponovo mi dolazi ista vijest da mi hač nije primljen. Kaže, Malik, teško ga se tebi, ti si onaj koji je sve upropastio. I okreće se Malik od njega, a ovaj čovjek prouči dovu, gospodaru, nemoj mu učiniti nesrećnim. Gospodaru, oprosti mi grijeh koji sam učinio. Primi moju dovu. Gospodaru, ja se utičem tvoje srdžbe i tražim tvoju milost. Ode Malik, ovaj čovjek ostao da uči dovu. Nakon toga spominje da je Malik ponovo usnio Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. koji mu rekao, Malike, zašto si učinio da čovjek izgubi nadu u Allahovu milost?
Pazite, zašto si učinio da čovjek izgubi nadu? Vrati se i reci mu da mu je Allah oprostio. Nakon toga se vraća Malik, donosi mu radosnu vijest, priča mu šta je usnio od Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. Ovaj čovjek pada na seždu, kaže, nije prošlo nekoliko, preselio je ovaj čovjek, jer već je bio i u godinama, preselio je, otišao je, kaže Malik, pa sam mu ja klanjao dženazu. Odnosno, bio sam među ljudima koji su klanjali dženazu ovom čovjeku. Muhammed Arifi, šejh poznati Ali, spominje jednu priču, teška, nama to insan nekad ne može da razmisli, ali vjerujte, svega toga ima i ovdje kod nas. Kaže, mladić dolazi pijen uveče kod svoje kuće i majka počinje da ga kori, kaže, on počinje majki da cijepa odeću, će da ponizi majku. Majka izlazi onako iz cijepane odeće, beži kod svoje čerke. U Saudijskoj Arabiji to bilo. Beži kod svoje čerke. Kaže, onda kad je pobegla kod svoje čerke nekoliko dana, se ne vraća kod sina. Sin pije, lije, pravi problem, jedva dočekao da ga neko ostavi na miru po njegovom. Kaže, vratila se nakon nekoliko dana sa čerkom i sa unukom, da vidi šta se dešava sa njim, jel živ, šta je s njim, nigdje nema nikakav haber, vijest. Pa su ušli tamo, kaže, pa su on poleteo na ovu djevojčicu, sestrinu čerku, pa je njegova majka uzela nož, tri put gubila i ubila ga. Pa se do koje mjere, ne možeš se spasiš. Dojaditi, zgaditi se, iako si ga rodio, iako je tvoj, što kažu i sin, i ne znam, jedinac, iako je ovo, kad ti pravi te dojaditi. I kaže, majka dolazi u takvu situaciju da ubije svoje dijete. Allahu poslanik Muhammed s.a.v. prenosi prije nas da je bio jedan pobožni čovjek, pa ga je žena izazvala, uvela ga je u kuću, zaključala ga i tuđa žena i rekla mu, imaš tri stvari, izaberi šta ćeš, ili da počiniš sa mnom zinalu, blud, ili da ubiješ dijete, ili da popiješ alkohol. Pa je gledao što je najmanje od toga, pa je popio čašu alkohola, nakon toga drugu, treću, pa se napio. Kad se napio, počineo je blud, nakon toga ubio dijete. Kaže Allahov poslanik, doista je alkohol majka svakoga zla. Doista je alkohol majka svakoga zla i nema spasa. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. također kaže, trojica neće okusiti džennet. Ovdje su i neće okusiti džennet dok ne okuse prvo vatru. Dok prvo vatru ne okuse. A to je onaj koji kida rodbinske veze. Onaj koji pije alkohol i onaj koji vjeruje sihirbazima, kad ide kod sihirbaza, pa mu oni ono tamo nešto otvaraju, pa mu gataju, pa on to vjeruje u to. Kaže, takav nema u džehennem dok prvo ne ode u džehennem. Takav nema u džehennem dok prvo ne ode u džehennem. Također, Allahov poslanik, tu završavamo hadis posljednji iz danas, stoji da Allahov poslanik rekao, pred kraj moga ovoga svijeta, pred kraj ovoga svijeta pojavit će se ljudi iz moga ummeta koji će pit alkohol. Ummet Muhammedov, što znači ummet Muhammedov? Govore da su muslimani, govore da vole Allaha i vole Allahovog poslanika. Kaže, pit će alkohol, nazivaće ga drugim imenima, iznad njihove glave sviraće muzički instrumenti i pjevaće pjevačice. Zar nema toga? Zar nema toga džematlije i dudi im sviraju muzički instrumenti i pevaju pjevačice? Kaže, pojavit će se takvi i takvi. I onda kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. uzvičeni Allah će dati da se zemlja ispod njih otvori i preokrenuće ih prije sudnjeg dana u svinje i u majmune. U svinje i u majmune. Pazite koji hadis, hadis sahih. Mnogo opasan hadis, hadis isprava, nije izmišljotina. Riječi Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. nazivaće alkohol drugim imenom, izmišljaće sve ovo što rade, uživaće u haramima, pa će dogoditi ovo što će se dogoditi.